Hajte, deco, Hristo zove, pevajte mu slavoslov. On vas zove na darove i na Božji blagoslov. On vas zove na darove i na Božji blagoslov. Život i čuda svetog velikomučenika Dimitrija. Koliko divnih ljudi na ovome svetu ima, a tužni su jer nemaju ni ćerkicu, a ni sina. I dali bi sva bogatstva i počasti sve od reda samo kad bi ugledali prvi osmeh svoga čeda. Što tuguju te dobrice? Velika je, deco, tajna, iza koje uvek stoji neka Božja miso sjajna. Ko zna, može je sudba njina da u večnu radost kroče, kad u srcu i svom domu nađu kutak za siroče. Možda im je ljubav silna, pa celome treba svetu. Možda njome oni mogu da zagrle svu planetu. A možda baš iz te boli, iz te njine tuge svete treba da se rodi neko naročito važno dete. Baš takav jedan cvetak, takva radost celog sveta počela je u Solunu da miriše i da cveta, kad vojvoda grada ovog poče sretan sav da sija, jer mu žena nerotkinja rodi sina Dimitrija. U dalekom 3. veku, u vremena ona davna, beše strogo zabranjena naša vera pravoslavna. Carevi su izricali za hrišćane muke razne, zle ucene, poniženja i jezive smrtne kazne. Pa je narod veru krio u dubini srca puna, među njima i vojvoda, gradonačelnik Soluna. Imali su oni žena jednu sobu nikom znanu, malu crkvu usred doma uvek dobro zaključanu. Skrivali su u njoj brižno 2 ikone ukrašene, 2 kandila i 2 svoje tihe duše molitvene. A kad sinak Dimitrije poraste do možda shvata, tad i njemu roditelji otvoriše tajna vrata. O, pogledaj, čedo drago, evo našeg Boga Hrista, neka ti u srce uđe i u njemu večno blista. Stvorio je on nebesa, suncu dao zrake vrele, rasuo po nebu zvezde da nas celu noć vesele. Natočio okeane, nacrtao kartu sveta, uredio klimu blagu bez oluja i bez šteta. I ko slikarna mala opredele u bezbroj boja, svaki cvetak odenuo u haljinu divnog kroja. Pticama je pesmu dao i perja na krila meka, a na kraju posle svega stvorio je i čoveka. Svaka zverka da mu služi i vetrima da upravlja, sa ženom da večno živi i da su uvek dobra zdravlja. I sve što diše da treperi od ljubavi svog vladara, a on tiho u osami sa Bogom da razgovara. Ali ih zmija nagovori: što slušate Boga s neba, pa vi možda ste gospodari mnogo bolji i bez njega. A to ih đavo preko zmije iz pakosti zle prevari i sve poče od tog trena da propada i da stari, jer ugasnu u čoveku prema Bogu ljubav sjajna, a onda se jednog dana dogodila krasna tajna. Sišao je Bog sa neba i postao malo dete od majčice djeve čiste, mile, tihe i presvete. Rodio se u pećini, ne u dvorcu nekog cara, želeo je da na slami prvu noć na zemlji spava. Izabro je da poraste u Nazaret, gradić jedan koji je bio nezanimljiv, sasvim prost i neugledan. Da pokaže celom svetu kako treba da se živi i kako čovek mora prvo da je skroman i da se smiri. Žurio je da pomogne, svakom boli da ublaži, on je svima bio sluga koji samo jedno traži, da se ljudi njemu vrate,
da zavole Tvorca svoga i nikad više ne slušaju savjetnika lukavoga. I još bliže i još jače da se s njime ujedine kroz njegove svete tajne i dobrote i vrline. Al nadmeni učenjaci što na zemlji Boga glume, gledali su kako narod Hrista voli i razume, pa krenuše da pronose o Gospodu priče crne i da šire drske laži i tako narod sasvim zbune i obrnu naopačke ovu ljubav kod Jevreja. To se, deco, danas radi preko štampe i TV-a. Raspeli su živog Boga, a on krotko sve podnese i vaskrse trećeg dana i na nebo se vaznese. I dan danas njega mrze usijane glave važne i narodu poturaju zle bogove svoje lažne. A mi, sinko, njih nećemo. Mi čekamo Boga Hrista da na zemlju opet dođe i ko sunce da zablista, da osvetli svačija dela, da uništi sve idole i radošću večnom zgreje one koji ga mnogo vole. Kandila su pucketala, ko da im je drago bilo što miluju zrakom svojim dečakovo lice milo, na kome se oslikala velika i jarka želja da istoga trena primi veru svojih roditelja. Imao je Dimitrije 18 celih leta kad su dobri roditelji otišli sa ovog sveta i ostavili čedu svome imanja i blaga skupa, čin vojvode grada celog i vernoga slugu Lupa. Dimitrije beše mladić neobično lepog lica, ali je ta lepota bila prosto kao neka skica, samo tračak od krasote unutrašnje sakrivene iz koje su izvirale mudre reči božanstvene. Počeo je zato narod da ga traži, da ga ište, da stiže u mesto skrito po imenu Utočište, gde je svetac golobradi tumačio Božji zakon utešno i mudro kao nekad Stefan arhiđakon. Niko nije mogao njega u besedi da nadvlada, bivali su poraženi svi mudraci Solungrada. Dimitrije je osjetio da će biti tu problema i da mu se zbog mudrosti mučenički venac sprema, pa naredi slugi svome: razdaj Lupe sva imanja, kupit ćemo milosrđem na nebesi lepša zdanja. A on poče strogim postom i molitvom punom žara da se sprema za izlazak pred svirepo ljutog cara. I zaista, kad se proču, careva se vojska sjuri, u utočištu nađe sveca, a vernike sve razjuri. Carevo je lice bilo u početku mnogo mazno, hvalio je Dimitrija, nudio mu blago razno. Ali svetac ne popusti, Hrista Boga ne odreče i bi vrgnut u tamnicu ispred koje tiho reče: O Gospode, nado moja, ti me čuvaš od malena, ti si sa mnom, pa mi duša ni sad nije ustrašena. Kada vide da careva pretnja smrću ne pomaže, tad lukavi đavo reši lično da se on prikaže, da uplaši Dimitrija, veru da mu strahom smuti, da se javi u tamnici ko džinovski insekt ljuti. Ali zalud ta predstava koji strašnog filma scena, ne plaši se onaj čovek kom je ljubav savršena. Kad primeti hrabri svetac da ka njemu nešto lazi, prekrsti se, skoči hitro i odmah ga nogom zgazi. Uče avet istog trena, iz njeg đavo ljud pobeže, a onda se jarka svetlost po tamnici svud razleže i obasja svetitelja, pa se u tom anđeo javi i prekrasni venac rajski nežno mu na glavu stavi. Mir ti želim, mučeniče, i molim te, hrabar budi, kada dođe vreme tvoje da postradaš od zlih ljudi. Na te reči anđeoske svetac poče sav da gori iz ljubavi ka Gospodu, pa mu tiho odgovori:
Radujem se, o anđele, radujem se i veselim, Hristu Bogu silno želim, što pre da se ja preselim. Kad sasluša Dimitrija, sretan anđel tad uzlete da na nebu službu služi i venčiće nove plete. Živeo je u to vreme čovek izuzetne snage, surova i ljuta lica bez ijedne crte blage. Kad se peo on na scenu, čula bi se strašna rika, a onda bi za tren oka savladao protivnika i baco ga na oštra koplja sa visokog bojnog poda, tako bi se ljutom smrću okončala epizoda te serije omiljene, krvožednog rimskog cara koje za ubicu Lija navio sa mnogo žara. A kad nije bilo nikog da na Megdan Liju stane, tad su silom izvodili iz tamnice hristijane i takve ih gladne, slabe bacali pred ovog zvera da se i na ovaj način osramoti njina vera. Gledao je ovo Nestor žalostiva lica mlada, na kome je tek iznikla ona prva muška brada. Pa zaplamte bićem celim, poče srce da mu gori od velike želje da se on sa Lijem lično bori. I korakom brzim ode učitelju svome milom da ga za boj ovaj spremi i odene višnjom silom. Pomozi mi, Dimitrije, nek molitva tvoja krene u odbranu naše vere progonjene, ponižene, i neka se k nebu vine i pred Bogom nek zablista da pobedim mučitelja silom živog Boga Hrista. Kad je svetac ovo čuo, on poćuta pa uzvrati. Pobedit ćeš Lija, ali i za Hrista postradati. Nekima je bilo smešno, a nekima mnogo žao kad videše da je Nestor tako mlad na scenu stao. A kada se Lije javi, mladić viknu iz sve glasa: Dimitrijev, Bože sveti, pomozi mi ovog časa. Pa ogrtač tada zbaci, oseni se krsnim znakom i pojuri tako malen k protivniku svome jakom. Trajala je bitka ljuta dok se Lije ne stropošta, a Nestor ga onda diže i baci na koplja oštra. Gledao je narod ćutke, zbunio ga ishod rata u kom Nestor ubi Lija kao David Golijata. A car jeknu od užasa s glasom punim gorkog plača: Držte, držte tog Nestora, nek pogine on od mača, a sutra nek koplja zbodu i vojvodu Solungrada, istom smrću kao Lije Dimitrije da postrada. Kada tija zora svanu tog jesenjeg tužnog dana, u tamnicu drsko banu carska četa oružana, i ko zverina milo jagnje pojuriše na čoveka koji diže ruke k nebu i s molitvom kraj dočeka. Takvom silom, takvom slavom Dimitrija Bog proslavi da svetitelj istog trena divna čuda svetu javi. Njegov prsten i ogrtač iz tamnice lup odnese, a od njih se tako brojna ozdravljenja odmah dese da se čulo svud po gradu, a kad stiže i do cara, tada dobri sluga ode putem svoga gospodara. Kad hrišćana progon stade i okonča strašna jeza, na grob sveca donesoše Leontija bolnog kneza. Njega sveti tu isceli od bolesti neizlečne, a zatim ga u plovidbi izbavi od bure rečne. Pa knez ovaj blagodarni velelepni hram podiže, u kom poče mnogi narod Dimitriju da pristiže, da celiva telo sveca koje poče da miriše i da toči sveto miro koje svaku bolku briše. Dvostruka odbrana Soluna. To se čudo zbilo davno, negde krajem 6. veka. Sjurila se ka Solunu strašna vojska iz daleka. A kad poče da se pentra na zidine slavnog grada,
pojavi se na bedemu sveti ratnik lica mlada, koji podiže koplje svoje i tako snažno njim zamane da padoše svi sa zida ko domine poređane. Ustukoše osvajači, ali samo za kratko vreme, da se malo okuraže i za jači napad spreme. Mučile su za to vreme Solunjane misli crne. O, šta li će s nama biti kad se ljuta vojska vrne? Poče narod sav da moli divnog sveca Dimitrija. Najusrdna beše molba jednog dobrog ilustrija, kome Bogu u otkrivenju na čudesan način javi da svetitelj u nevolji neće Solun da ostavi. I zaista, kad usledi drugi napad mnogo jači, danima su nasrtali neumorni osvajači, a kad 7. danak svanu, nasta neka čudna buna, neki strah u vojsku uđe, te pobeže od Soluna. Pričali su posle oni, strašna četa na njih krenu, pa nikako nisu smeli s njome boj da zapodenu. Najmoćniji u toj četi beše vođa tih junaka, na belome konju blistav kao munja posred mraka. 2 vezilje. Kada jednom varvarima Solun gradu ruke pade, među mnogim robljem behu 2 vezilje vrlo mlade, tako brze, tako vešte u krupnom i sitnom vezu, da ih grubi osvajači pokloniše svome knezu, koji zatraži da izvezu lice Boga Dimitrija, čisto da im se podsmeva i da glupu šalu zbija. Nije kneže on naš Bog, no je divni Božji sluga, a da vezemo odbijamo onom ko se njemu ruga. Al devojke nisu mogle dugo da se još protive, jer knez reče, il vez dajte, il nećete biti žive. Krenuše da tužno vezu na platnu od finog lana i posao okončaše noć u oči Dmitrovdana. Ne ljuti se svetitelju, da vezemo nismo htele, šta smo mogle protiv kneza mi robinje nevesele. A kad umor njih savlada i molitvu sanak smeni, tad ih sila Božja diže i prenese iste treni, čak u Solun gde ih spusti božanstvena ruka moćna, pokraj mošti svetitelja gde je tekla služba noćna. Pitao se narod mnogi, pitao se i vladika, otkud ove 2 devojke, otkud ova divna slika? Pa svi svecu zahvališe na poklonu s neba palom, a lik njegov izvezeni postaviše nad oltarom. Nepošteni crkvenjak. Jednom u snu upozori nepoštenog crkvenjaka, a kad to ne uspe stiže opomena ko grom jaka. Zašto opet tvoja ruka u svetinji mojoj krade? A ovaj se izbezumi i ko mrtav odmah pade. Kasnije je svima priznao da je mnogo krao sveće, da je sveca 2 put čuo i da više krasti neće. Ratnik iz Bosne. Posred crkve milog sveca, negde krajem prošlog veka, 2 su žene ugledale neobičnoga čoveka. Kako ranjen i umoran sporo hoda ka oltaru, noseći na sebi čudnu vojničku odoru staru. I reče im da se vraća sa mnogo daleka puta, čak iz Bosne gde se vodi borba strašna, borba ljuta za odbranu pravoslavlja koje tamo mnogo strada. A zatim pođe ka moštima i nestade iznenada. Ciknu jedna od tih žena i u nesvest namah pade, kada shvati da vojnika sa ikone jedne znade. Hajte, deco, Hristo zove, pevajte mu slavoslov. On vas zove na darove i na Božji blagoslov.